جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي حار ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على سيد المرسلين وإمام المتقين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. أما بعد، قال الله عز وجل صلوات سلام رسول الله صلى الله عليه وسلم na njegovu časnu porodicu, časne ashabe i na sve one koji slijede uputu Kur'ana i sunnata, jedinu ispravnu uputu do sudnjeg dana. Amin, rabbel alamin. Wa fil bidaya, na samom početku, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahibati fillah, ikhwati fillah. Draga moje braćo, u ime Allaha, nahnu sanatakellamu inša Allah fi hadihi lejla an tariq i'lađi al-hazan wal-ham. عن طريق علاج الحزن والهم. U večerašnjem predavanju govorit ćemo uz Allahovu dželešanovu pomoć o načinu liječenja brige, odnosno tuge i brige kod čovjeka. Tuge i brige kod čovjeka. Naha Allahu tabaraka wa ta'ala al-hazan. فقال تعالى ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. كاجا أوزفشني الله تبارك وتعالى وصولي آل وعمران إنه بتنادو إنه تقويت أنا جلوست ستعم برد لكن إنه تقويت ولا تحزنوا فيتت بيت بوبيدنيتسي أكو ستبيرنيتسي فيتت أوزفيتي سيغورنا أكو بودت بيرنيتسي. Kaže uzvišeni Allah tebareke ve taala. ودخل رسولنا صلى الله عليه وسلم المسجد فرآ أبا أمام رضي الله تعالى عنه في المسجد. فقال له يا أبا أمام. يا أبا أمام ما أجلسك في المسجد في وقت غير الصلاة؟ في وقت ليس وقت بالصلاة؟ Jedne prilike je poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ušao u džamiju i vidio je Ebu Umamu kako sjedi u džamiji, ashaba po imenu Ebu Umama radijallahu ta'ala. On su ponavljali. I pitao ga je šta te je o Ebu Umame doveo u džamiju u vremenu kada nije vrijeme da se obavlja namaz? Zašto sjediš ovdje sam? Fakad, ja Rasulallah, هموم غلبتني وديون ركبتني. Pa je rekao, Allaho poslaniće, imam puno briga koje su me spopale. I dugovi me savladaše. Dakle, moji problemi su u brigi, odnosno u mojim brigama, i moji problemi su u dugovima koje imam. Fa kale nahmu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, أولا أدلك على كلمات إذا قلتهن ذهب الله عنك همك وقضى دينك. Hoćeš li, kaže o Ebu Umame, da te podučim riječima, kaže mu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, koje ako budeš izgovarao, Allah dželle šanu će ti ukloniti te brige koje imaš, a i da će ti da možeš vratiti te dugove koje imaš. فقال بلى يا رسول الله ونقول كاك والله قصانج. فقال له رسولنا صلى الله عليه وسلم قل اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والبخل والجبن والكسل والعجز ومن غلبة الدين وقهر الرجال. فمكاشف قصانج صلى الله عليه وسلم إزغوالا كل يعني كلها صباحا ومساء. كلها صباحا ومساء. Dakle, izgovara ove riječi i to jutrom i večerom. Jutrom i večerom, dakle, ujutru i uvečer. Izgovaraj ove riječi. Allahu moj,
tražim kod tebe zaštitu od brige i tuge. Wal bukhl wal jubn. Tražim kod tebe zaštitu od škrtosti i kukavičluka. Wal kesli wal adz. Od ljenosti i nemoći. Wa galebati dejni wa kahri ridžal. Od toga da me nadladaju dugovi i da mi ljudi neprijatnosti čine. I da mi ljudi neprijatnosti čine. Fa kale Abu Umama radijallahu ta'ala an, kultu hunna fa qadallahu dejni wa zahaba anni. La hawla wala quwwata. Kaže Abu Umama, izgovarao sam ove riječi, pa mi je Allah dželle šanuhu dao da mogu da vratim sve svoje dugove i uklonio mi ove brige. Uklonio mi ove brige koje mi. Hadal hadith muttafaqun alayhi wa hadha riwayat Imam Muslim rahmetullahi alayhi. Ovaj hadith da kaže da Buhari i Muslim muttafaqun alayhi, a ovo je riwayat Imam Muslima rahmetullahi alayhi. Wakadhalika rawa Imam Ahmed kelimat وهن علاج للحزن. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لصحابة واسمه عبد الله بن مسعود: قل اللهم إني عبدك ابن عبدك وابن أمتك ناصيتي بيدك ماض في حكمك عدل في قضاءك. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem također pojasnio tačno precizne riječi s kojima ćemo liječiti i tubu. Ovaj hadis ovaj bilježi Imam Ahmed da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Abdullahu ibn Mas'udu, izgovara, govori: Allahumma inni abduk, Allahumma ja sam rob tvoj. Allahumma inni abduk, Allahumma ja sam tvoj rob. Ibnu abdik, sin tvoga roba. وَبْنُ أَمَتِكْ سِنْ تْوَيَ رُبِنِيَ نَاصِيَتِي بِيَدِكْ. Kaže kika, to je ovaj prednji dio glave, ovaj dio ovdje, i kaže, ovo je, kaže, u tvojoj ruci, ti ti me upravljaš. مَاضٍ فِيَ حُكْمُكْ. Kaže, ono što se nadavno mi izvršava jeste tvoja mudrost. عَدْلٌ فِيَ قَضَارُكْ. Sve što si mi odredio je pravedno. Es'eluke bi kullis min huvelek. Tražim od tebe, molim te sa svakim tvojim imenom. Semejte bihi nefse, kojim si sebe nazvao, evo enzeltehu fi kitabin, ili si ga u knjizi objavio, evo allemtehu ahadan min halqik, ili si tvojim imenom naučio nekog od tvojih stvorenja, evo istathrte bihi fi ilmi lajbi indek, ili si to ime ostavio kao tajnu kod tebe i to nikom nije poznato. En taj'ala al-Qur'an al-'azima rabi'a qalbi wa nura sadri wa jala'a huzni wa hammi. Učini Kur'an proljeće moga srca. En taj'ala al-Qur'an rabi'a qalbi. Proljeće moga srca učini Kur'an wa nura sadri. Svjetlom mojih grudi. وَجَلَاءَ حُزْنِي وَهَمِّي وَغَمِّي. I sati, ukloni gospodaru moju tugu, moje brige i moje probleme. Fa sa'ala Abdullah ibn Mas'ud, ja Rasulallah, hal nahfidhu hadha kelima? Kale na'am. Kale na'am. Pa pita Abdullah ibn Mas'ud, da da zapamtimo ove riječi? Da da ih upamtimo? Pa poslanik se rekao, da upamtite ih. Jer Allah šanu otklanja, pazite, otklanja brigu i tugu. Rekao Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem al-Qur'an. Fal-Qur'an dawa'u likulli shay. Li nafs wa li jasad. Li maradi nafs wa li maradi nufu, li maradi jasad. Dakle, Kur'an je lijek za sve. I za bolesti koje proizvodi duša, odnosno srce, unutarnje one vjerske bolesti, psihičke i tako dalje, i za ove tjelesne bolesti. Dakle, da li je rovali imam al-Bukhari, ana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, ana nas, i da kunna hazina, an nakul, la ilaha illa Allahu al-Azim al-Halim, la ilaha illa Allahu Rabbul Arsh al-Azim, la ilaha illa Allahu Rabbul Samawati wal-Ard, wa Rabbul Arsh al-Karim,
Također poslanik sallallahu alejhi ve sellem naučio kada osjetimo tugu u svom srcu da ponavljamo ove riječi. Da ponavljamo ove riječi, to su riječi tevhida. La ilaha illallahul azimul halim. Nema drugog božanstva osim Allaha velikog blagog. Koji je blag? La ilaha illallahu rabbul arshil azim. Nema drugog božanstva osim Allaha gospodara arša velikog. La ilaha illallahu rabbus samawati wal ard. Rabbul arshil karim. Nema drugog božanstva osim gospodara svjetova, odnosno gospodara nebesa i zemlje, gospodara arša plemenitog. Limada dekara Allahu tebaraka ta'ala huna as-samawat wal ard. له ما في السماوات وما في الأرض فما الحزن زاشتو ovo je uzvišenja Allahšanu spominje sad spominje ova stvorenja nebesa, zemlju, arš i tako dalje. Šta je to tuga? Zna li neko šta je tuga? Ma l'hazan. El šeji kjan, el šeji cegu. El hazanu šeji un kjan. كان ونحن حزين لانه كان فهل يجوز ان اننا نكون حزينا لشيء كان ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن ولا حول ولا قوه الا بالله فقال الله تبارك وتعالى عنه وصفته له ما في السماوات وما في الارض ولذلك يا اخي اذا كنت حزينا كن لنفسك الله رب السماوات والارض له كل شيء إذا يريد أن أعطاني شيء سيأتي إن شاء الله إن شاء الله سبحانه dakle Allah šanu spomenuo ova stvorenja upravo da to liječi tugu zbog čega šta je definicija tuge pitao sam da li zna neko nije niko odgovorio definicija tuge je da je to ono što je prošlo a mi zatim žalimo dakle tuga je prošlo vrijeme dakle tuga se javlja zbog onoga što je prošlo ostaje na tebe dakle, to je tu. A ovdje čovjek, kada hoće to da izliječi, zašto spominje ova stvorenja? Pa Allah, kod Allaha dželle šanu je sve, on je gospodar svega toga. I ne može se desiti ono što on je htio. I zato moraš biti zadovoljan. Moraš se vraćati Allahu uzvišenom. Falimada bala'ul hazan nazala alejna min Allahi tebareke ve teala. أن نفر من كل شيء إلى الله. أن نفر من كل شيء إلى الله. Zašto nam Allah šanu onda spušta kao iskušenje tu? Da bi pobjegli od svega, gdje? Nemaš nikog drugog nego Allahu dželle šanu. Da pobjegneš i da odeš Allahu dželle šanu. فقال أحد من التابعين اسمه أبو عبيد الله ابن أبي صالح قال جاءني طاووس وهو أيضا من التابعين يعودني وأنا كنت مريضا فقلت له ادعوا لي يا طاووس فقال لي ادعوا لنفسك لأن الله يجيب المضطر إذا دعا أنت مضطر ادعوا لنفسك لا حول ولا قوة إلا بالله كاجا ينا بريدك هو تابعين بإيمانه أبو عبيد الله ابن أبي صالح Kaže, došao mi je također čovjek od Tavina, poznati Tavin, Taus, i ušao je kod mene da me obiđe, da sam ja bio bolestan. Pa sam ja zamolio, kaže, haj, čini dovu za mene. Puti Allahu dželešanu dovu za mene. Pa mi je on rekao, moli za sebe. Uzvišeni Allah kaže o sebi, svoje svojstvo iznosi, onaj koji se ne voli niko od nas ima. Ti si u nevoli. Budu moli. Kao ovdje šem se dozvaš. Već imaš šansu da cijela dželešanu da sam. فلذلك لا تكونوا من الذين ييأسوا من رحمة الله. Zbog toga ne smijemo nikada biti od onih koji gube nadu u Allahu dželle šanuhu milost. Oni koji gube u nadu u Allahu dželle šanuhu milost su propali. وقال وهب بن منبه كان في عهد موسى امرأة عقيمة فجاءت موسى فقال له ادعوا لي فذهب موسى فدعا لها فقال له الله
فقال له ربنا رب السماوات والأرض كتبت لها عقيم كتبت لها عقيم. فجاء موسى فقال لها ذلك فذهب. لكن بعد وقت طويل جاءت هذه الامرأة لا حول ولا قوة إلا بالله ومعها طفل فقال موسى لها الطفل هذا قالت لي كيف قالت إني أدعو الله باسم يا رحيم فدعا موسى ربه فقال له ربه كتبتها عقيمة ولكن قالت في دعائها يا رحيم وإن رحمتي غلبت قدرتي لا حول ولا قوة إلا بالله. Mi sentivo per chiedere preciso ma ho sottoscritto a San Matteo della che sono dei speciali sia del preciso come. U vremenu Musa alayhi salatu vesselam, kako prenosi tabin, vrhbi, rabbi, pomenuo sam na hutbi da on dobro poznavao događaje iz dobre sredijata, dakle, od prethodnih poslanika. Čitao sam, kaže, u prethodnim knjigama, da je, kaže, došla jedna žena kod Musa alayhi salatu vesselam, a bila je nerođena, dakle, nije imala djece. I govorila je Musa alayhi salatu vesselam u svom poslanju, nekom se dobro, kaže, moli Allaha dželešanu za mene. Pa je Musa alayhi salatu vesselam otišao, molio Allaha dželešanu, dakle, otišao mešćidi klanjao i uradio ono što je potrebno bilo da mu se primi doba i molio Allahu. I Allahu samo kratko odgovorio, ja sam joj odredio da ona bude mena. Kaže, prošlo neko vrijeme, prolazi do vrijeme, kaže, ta ista žena prolazi pored Musa alejhi selam i kaže mu, kaže, je ovo dijete, kaže, tvoje, kaže, moje, kaže, kako? Ja sam, kaže, Allah, dželešanu, za ovu moju tugu koju sam imala kod sebe, stalno molila Allahovim imenom, ja rahim, osamilosti, podari mi djete, kaže, stalno sam to ime izgovarao. I kaže, Musa alejhi salatu vesselam, kada je molio Allaha dželešanu, Allašanu mu sad objašnjava zbog čega je to bilo. Kaže, ja sam njoj propisao, dao sam odredbu, da ona je nerotkinja, ali kaže, kad god, kaže, trebalo moja odredba da se izvrši, on njena doba je dolazila sa ovim mojim imenom, o samilosni, a zaista moja milost je iznad moje odredbe. Dolazi u drugim predajama iznad sržbe, ovdje, iznad moje odredbe. Vara je rabdul qada illa du'a. I neće promijeniti kader ono što je Allah odredio, ila osim, dakle, dove. Dova će promijeniti. I zato nema tuge. Allahu rabbona. Voli zalike, nehana an nakumu. من الذين حزنوا لا حول ولا قوة إلا بالله وأقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولجميع المؤمنين واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم تقول الله شأن ونعم наш господар koji može sve i zato nam je zabranjeno i ovo je dakle put i način kako čovjek liječi sebe od tuge فالطريق العلاج أو طريق الدواء للحزن والهم الدعاء لكن دعاء كيف؟ نعم لكن دعاء كيف؟ مع صفات الإلهاء نعم مخلصة صادقة معتقدة بالله لأنه على كل شيء قدير لأنه على كل شيء قدير كما ذكر الروزي في سورة البقرة ماذا فهم بعد نظر خلق الله؟ أن الله على كل شيء قدير. أن الله على كل شيء قدير. هذا من أهم شيء في إيمان الإنسان. من أهم شيء أن تعلم أن الله على كل شيء قدير. لكن شوي preko dole i preko svega mora da ubijete da Allah šanu sve može. Ono što Allah šanu sve može, što je mokra uzdelu. Uzdelu, ali sratu vasalam, kad mu ga usluga sada, kuna ki je htilaf ilima. Da li on poslanik bio ili ne, to se razilazujemo, to mi sad nećemo govoriti. Dakle, on je tamo gledao kako Allah šanu oživljava. Prvo bio usmrćen 100 godina i nakon toga gledao kako Allah šanu sve to oživljava. Zašto? Da bi naučio jednu lekciju, imansku lekciju, koju kaže na kraju, kaže, to isto ja znam da se Allah može. Ako nismo ubijeti da Allah sve može, džaba molim Allah. Moraš stvarno imaš ubjeđenje da Allah šanu apsolutno sve može.
i onda će to biti prigodno. Wa sallallahu alaihi wa sahbihi wa tabi'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jazakallahu khairan. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك لا اله الا الله لا اله الا الله اسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام اسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام فالعدل هنا